Pozdravljam sve drage kolege i kolegice. Nekima mi je neugodno reći da smo kolege, jer su profesori i onako profesori s imenom. No dobro. Ovako, govorit ću vam danas, dakle, kao što naslov kaže, o analizi materijalnih pogrešaka u studentskim prijevodima sa švedskog. U principu, imat ćemo tko, što i zašto, da vas odmah upozorim. Dakle, kao što je kolegica najavila, dakle, analizirala sam prijevode iz svog izbornog kolegija na diplomskom studiju prevođenja književne proze. 8 studenata, ukupno, to je inače popunjena kvota, da se razumijemo, diplomski studij, nemamo toliko puno studenata na diplomskom. I analizirala sam, dakle, prvu generaciju predmeta. Što smo tamo radili i koji je bio koncept? Dakle, najviše smo prevodili krimiće, naprosto zato što je najveća vjerojatnost da će to dobiti kao prvi posao, mislim, kad izađu, svi znate, mislim, boom skandinavskih krimića, to ono. Mislim da nam je svima sad mlađim prevoditeljima, nisam ja više toliko mlada, ali i meni je bilo, a vjerujem i sad mlađim kolegama koji prevode sa skandinavskih jezika, prvih nekoliko prijevoda koje dobiju su redom, kriminalistika, tako da. Međutim, ima i povijesnih romana, neki će se možda sjetiti, dobro, nećemo u to ulaziti, ali recimo Jan Guillou je bio vrlo popularan, ne bi se rekla po prezimenu, međutim Šveđanin je. Radili smo i dječju književnost i nešto imigrantske književnosti, pogotovo za Švedsku je očekivano da bi mogli u nekom trenutku dobiti narudžbu za prijevod dječje književnosti, mislim od Pippi Longstrump, koji je doduše kolega Badić preveo prošle godine nanovo, iz razloga koji, iz jednog od onih razloga koje smo prije spomenuli, dakle bio je nekakav prijevod. I naravno nešto umjetničke proze, no toga najmanje jer treba doći do toga. Treba, mi bismo rekli, puno palente pojesti dok dođete do toga. Tako da, što se tiče ovih tema, koncept je kolegija bio takav da za svaki termin kada se nalazimo kroz semestar, odnosno nalazili smo se svaki drugi tjedan. Otud onaj prethodni, onih 14 seminara i 7 vježbi. Dakle, na početku semestra odabrali bi tjedan i temu koju će dvoje njih pripremiti unaprijed, a onda svi zajedno, svi trebaju prevesti, ali dvoje studenata predaje i svi zajedno raspravljamo o mogućim rješenjima, problemima s kojima su se susreli i sl. I naravno plusevi i minusevi svakog mogućeg rješenja. I za kraj su predavali dulji prijevod, ali to bi bilo oko 5 kartica, ovi kraće su bili 1 do 2. Tu temu su birali sami, to su birali što žele. Dolazimo do onog zašto. Općenito, mislim, primjećujete da povećana je potreba za prevođenjem sa skandinavskih jezika, što možemo vjerojatno krimićima zahvaliti, međutim, drago mi je da vidim već neko vrijeme da je to otvorilo ponovo očekivanja i za drugačiju književnost, da se usudim ovo i nazvati malo kvalitetnijom, neka mi ih postmodernisti ne zamjere. Zašto? Još jedan mogući odgovor, bez obzira na to što su njima danas skandinavska društva i kulture poprilično bliske, realno kroz serije, filmove, da se razumijemo, današnje generacije ne gledaju televiziju, ali gledaju naravno platforme poput Netflixa, HBO-a i slično, i to im je sve dostupno. I dalje zapravo postoji nepotpuno, da tako kažem, razumijevanje skandinavskih društava i zbog toga
zbog nedovoljnog poznavanja kulture i, ajmo realno, svi smo bili nekad početnici, nedovoljnog iskustva, događaju se prekidi i to je naravno očekivano. Zbog toga, doći ću kasnije na to za koji slajd da se previdi ovog tipa događaju i daleko iskusnijim prevoditeljima, da se razumijemo. Samo da prvo definiram što zapravo mislim pod materijalnom pogreškom, neki od vas će možda malo reagirati na to, ali ono što ja za potrebe ovog rada smatram materijalnom pogreškom je ono što bismo mogli nazvati semantičkom pogreškom, dakle pogreškom u referencijalnom značenju. Pa sam ih podijelila ovako, dakle prvo sam analizirala sve te prijevode koje sam tad još pregledavala, ponovo sam ih analizirala, pobrojala što pripada u ovo, što bih procijenila kao materijalnu pogrešku. Naravno da je tu bilo raznih drugih vrsta prevoditeljskih pogrešaka, to sam zanemarila. Pa sam te semantičke podijelila na leksičke koje su one koje smatram, definiram kao pogreške na razini riječi same, krivo protumačene riječi. Gramatičke kojih nisam očekivala da će uopće biti, ali ipak ih je bilo nešto malo. Leksičke sam očekivala da će biti najviše i to se pokazalo točnije. Gramatičke, mislim i dalje je to razlika u značenju, međutim ona koja je uzrokovana gramatikom. Idiomatske isto nije baš bilo nešto puno, međutim tu kao krivo prepoznati idiom ili nešto očito krivo prepoznati, jel? I nešto čeg je bilo jako malo, očekivala sam da će biti više. Kad vidite da je nešto nenamjerno izostavljanje, znamo da možemo izostaviti nešto iz raznih razloga i to je potpuno legitiman prevoditeljski postupak u nekim situacijama. Međutim, koji put je očito i meni se recimo iz vlastitog iskustva u početku događalo da izostavim dio rečenice ili cijelu rečenicu, naprosto čovjek radi u brzini, pod stresom i sl. Pa eto, očekivala sam da će toga biti više, međutim, vidjet ćete na kraju bio je samo jedan. Zapravo da ne kritiziramo previše iskusne prevoditelje, ja nisam bog zna što iskusna, da se razumijemo, ali iz vlastite prakse reći ću samo da si dan danas ne mogu oprostiti što sam pri jednoj recenziji, doduše nije bila moja greška, ali je utoliko moja greška jer sam bila recenzent, previdjela sam lažni par između švedskog i hrvatskog. Akademik se na švedskom kaže akademilledamot, a ne akademiker. Akademiker je bilo tko je završio fakultet. Meni je to promaklo i to je otišlo u tisak, tako da moje posipanje pepelom. A sad na ono što možemo prigovoriti studentima, odnosno ne možemo, treba imati razumijevanja, početnici su. Tako da. Komentirat ću samo one primjere koji su posebno zanimljivi da ne prekoračimo vrijeme, da se što više držimo zadanog vremena. Dakle, ovo mi je posebno zanimljivo, ovo sam procijenila, dakle tu će biti ono što sam smatrala primarno gramatičkim pogreškama i dalje su naravno značinske. U ovom primjeru, dakle, Brand War je naslov poglavlja u vrijeme Drugog svjetskog rata i u samom poglavlju, onaj dio koji smo prevodili, jasno je da se radi o jednoj osobi koja je stradala u eksploziji. Dakle, upečena je, ali živa, to je bitno. Ovo tu nam sugerira jedninu u švedskom. U prijevodu, dakle, osoba je ostatak prevela točno, dakle, u jednini, opečena, itd. Međutim, u naslovu poglavlja je stavila množinu i zapravo krivo referencijalno značenje. Breno kao glagol može imati više značenja, ovdje je bilo očito da se ne misli na izgodilo. Ovdje je očito jednina, množina iz izvornika postala jednina,
mislim, radnja u Drugom svjetskom ratu, ovo je iz istog dijela povijesnog, tako da mislim da je očito je pogreška slučajna. Ovo bih spadalo, nećemo sad komentirati baš doslovno sve, ali samo da spomenem, ovo smatram pogreškom primarno na idiomatskoj razini. Dakle, bih ja rekla da je kolokvijalno imati nešto u malom prstu, recimo da moram prevesti, jel? Međutim, osoba je to prevela kao da nešto se drži u čvrstom stisku. Ovo je ostatak, ne trebamo komentirati odnos spolova koji je raspored moći postao, dobro, to je ovako malo minorna pogreška, za studente naravno i za prijevode koji se nije namjera da se izdaju. Ovo neću komentirati, ono je sad manje bitno. Radi se o dijelu koje je u međuvremenu kolegica Sandra Ljubas prevela. Možda su nekad već čitali ako imate Krimiće. Meni inače, ja sam ga čitala u izvorniku i meni je za stvarno dobro djelo. Međutim, ovo je uvod. Radi se o pokolju u školi i iz izvornika nije, na samoj toj prvoj stranici još imamo prikaz iz kojeg nije jasno zapravo da su oni svi, gotovo svi, mrtvi. Tako je opisano. Međutim, ovime smo odali zapravo da se radi o nekom tijelu. Međutim, mislim da je nastalo, ne znam, možda germanisti će povezati, dakle, zbog sličnosti riječi, naprosto u brzini, vjerojatno osnovno, ne znam, dakle, kop u izvorniku je, dakle, kop je bio, a tijelo se kaže krop, pa eto, otud pretpostavljam pogreška. Šta je kop? Kop? Šalica, da, nisam vam rekla zapravo. Ono što je u zagradi, nakon prijevoda, i ono što je boldano, su dijelovi koji se odnose. Šalica se prevrnula, ali je... Da, Da, zato što naravno osoba zna što se dogodilo, jer je naravno pročitala to, ali joj je ta svijest o tome pobjegla. Na taj način zapravo, mislim, kad bi to otišlo u tisak, uništili bismo zapravo poantu. Tako da, dakle, ovo što vam je u zagradi je značenje, odnosno ono značenje koje bi trebalo biti, ili ako se radi o nekoj frazi ili nečemu, onako kako bih ja otprilike to prevela, ili što bliže značenje. Ok, ovo ću samo ovdje komentirati, dakle, presvet i naboran, dakle, ovo hademjel, to je prevod, jel? Međutim, presvet, ne znam kako je, dobro, mislim, jasno mi je da klače na crtu imaju rubu itd., međutim, ni po kakvom korijenu, ni po kakvoj jezičnoj sličnosti ne bih došla do ovog, ali ok, dobro. To je zapravo rezultatno iskustvo, jer naravno treba malo više tražiti da biste našli značenje ovakvog tipa, jel? Da, ovo mi je isto zanimljivo. Dakle, ovo je opis stabla, mislim krošnje, stabla itd., nebitno. Ovo mi je jasno otkud je došlo, dakle, ovo fetire je smola, što u kontekstu naravno ima smisla, opisujemo stablo. Sire, da je samo ovako, da je kao prije tu sire, bi bila kiselina. Ili jogurt, skir, ali ne, to je već tako da, to su te neke greške koje čovjek učini. I ovaj ostatak, ako pročitate gdje su ga raštrkane iglice, okrunile, rijetkom, to zapravo pridajemo tekstu jednu poetičnost koju u izvorniku nema. Jer kruna je na švedskom doslovno samo krošnja. Ništa osobito.
mislim, ništa osobito u smislu poetičnosti koje smo dobili u prijevodu. Da, također, slično tome, za ovo je trebalo možda malo više istraživanja. To je ponovo onaj povijesni roman koji se događa u vrijeme Drugog svjetskog rata, pa imamo preko švedsko-norveške granice, netko krijumčari i špijuni i te priče. Dakle, osoba koja prelazi u Norvešku, koja je naravno pod nacističkom vlašću, nosi novac, otud na norveške krune. E sad, nystrykjan, inače ili nystrukno u množini, doista osnovno značenje jest nešto svježe, ispeglano. Međutim, trebalo je ipak malo dalje istražiti, ne uzeti samo ono prvo značenje iz rječnika, što je naravno dolazi s iskustvom. Tako da, nije, dakle, nisu svježe ispeglane, nego naravno tiskane, novo tiskane novčanice. Ovo vjerujem isto da je greška u brzini. Dakle, vidjela su se kad su se do nje prikrali pokrajnim cestama, raširili se duž praznine. Naravno, nemate cijeli odlomak, pa ok, praznina, opet možda zvuči poetično, zapravo je poprilično doslovno. Tomt, en tomt je na švedskom parcela. I pretpostavljam, dakle, ovo je u određenom obliku, nema veze. Međutim, pretpostavljam da je osobu zavelo ovo što bi bio pridjev. Tum, prazan, tako da otud je dobila tu imenicu. Rekla, mislim, logično zaključujem. Ovo ćemo isto možda malo prokomentirati. Dakle, švedski inače nema kategoriju svršenosti i nesvršenosti kod glagola. Tako da ovaj en sam snarping, znači, drugačije to prikazuje, jer kad žele reći da je nešto bilo samo jedan put, ima koji put dvočlane glagole, koji put nešto drugo. Dakle, ovo bi imalo značenje jednostrukog hrkanja, odnosno svršenosti, međutim ovdje smo dobili zapravo, moglo se čuti neisprekidano hrkanje, mislim, neprekidno ili hrkanje kao trajanje, jel? Tako da, eto. Ovo je gotovo pred kraj, ovo je moj omiljen stvarno primjer, jer nemam blage veze kako je palo. Znate svi, tronožac, obična stolica bez ikakvog naslona, bez ikakvog rukohvata, išta. Ne mora biti tronožac, može ima 4 noge, bilo što sam poanta je da nema rukohvatni naslon, nema nikakve sličnosti. Kako je to postala lubanja? Nije slučajno da se razumijemo, zato što se ponavlja, nisam stavila još, ali u sljedećih nekoliko odlomaka se pojavljuje. Kako se kaže lubanje na švedskom? Skud. Skale. Tako da nije, mislim, sličnije zapravo na engleskom. Mislim, ne, išla bi od toga, znači po toj logici da neke stvari budu, ali skale... Ne, mislim, s obzirom malo... Ne znam, naprosto, okej, možda je krivo pročitala. Možda mislim da je budilica u obliku lubanje. Moguće, ne znam, ali ide dalje kasnije. Kako bi nekom palo na pamet pokloniti lubanju nekom koji je htio, odnosno nekom, da, mislim, budilica nekom... To je švedski pozdrav. Za sebi rođen. Možda, švedski meta, a bože moj. I mali Dalmat, koji je pravio u Švedsku. I evo,
što će onda ispasti. Da, mislim da možda bolje. Možda da počnu s tim, da mogu biti nešto kolegica prije komentirala europski roman. U neformalnom razgovoru. Dakle, ovo je jedino izostavljanje koje sam imala u tih preko 20 tekstova analiziranih. Pretpostavljam, naprosto je previd. Zaključujem da je previd zato što, vidite, to je tu sam ga ispisala sasvim. Dakle, ovo je prevela do 7. stranice, zaključno s tim. Ovo je jedino dalje što je bilo na 8. stranici, tako da mi pretpostavljam da je samo previdjela. Kažem, toga bih očekivala da kod početnika bude više. Eto. Ali, mislim, sreću naravno nije, ali... Ima nešto, bilo je situacija koja sam zapravo, ovo je moja procjena, vi se naravno ne morate složiti, nepotrebno prevedenog. Jer opet se vraćam na onaj povijesni roman iz vremena Drugog svjetskog rata, Guillaumeov konkretno, SS Obersturmführer. Mislim, nema potrebe po meni da se to prevodi, mislim, Führer općenito imamo, pa bome i nekakvih drugih varijanti. Nisam našla potvrdu za ovo u hrvatskom, tako da tamo kad bi možda netko ne znam, vidio da se to prevodi, ja doista nisam i ne vidim naprosto potrebu. I onda jedan slučaj gdje mislim da je bilo potrebno prevest, a eto osoba nije prevela. Nije to bio uobičajen operacijski stol, već glagolonski stol, to je iz istog dijela, da se razumijemo. Isto ono opečeno dijete ili izgorjela djeca. Već glagolonski stol u Sturstügi, a riječnica je bila njena majka. Dakle, ta Stuga, složenica, germanisti vjerojatno imaju iskustva sa složenicama, Njemci švedskih isto voli. Dakle, to je arhaizam svoje vrste i vjerujem da je bilo teško doći do tog značenja. Međutim, može značiti više stvari, budući da je arhaizam, nekad su ljudi živjeli u manjim prostorijama, pa bi onda to bila jedina ili najveća prostorija, znači doslovno velika kuća, odnosno velika prostorija, dakle ili najveća prostorija u kući, ili ako se radi o nekim višim slojevima, eventualno blagovaonica ili salon, moglo se tako prevesti, a moglo se zapravo eventualno izostaviti, jer u principu ja zapravo zagovaram da se ostavljaju neki bitni elementi kulture, međutim ovo doista nije bitno. Ovo nije neka riječ koja se sad ponavlja, pa je bitna, pa je švedska, pa je neki njihov veliki. Ali se mi u primjepi piše blagovalski stol. Tako je. Tako je. I dali smo, mislim, i po meni je sasvim dovoljno. Sad, nema veze gdje je, ili ako baš želimo reći gdje je, pa u najvećoj prostoriji, mislim. Samo da ne opterećuje rečenicu. Tako da, mislim, radi se inače o višoj klasi, pa onda smo mogli reći i u salonu, ali, mislim, blagovanski stol u salonu. Dobro, ne treba. Bližimo se kraju. Da zaključim, većina toga bila je očekivana, međutim ono što nisam očekivala je da će se ipak naći poneka greška izazvana gramatikom, dakle govorimo o diplomskim studentima, čovjek bi očekivao da usvoje gramatiku do tad, međutim tome pripisujem ono što se zapravo i svima nama dogodi, naprosto u brzini, znamo kakvi su rokovi, radimo pod stresom i slično, tako da to prepisujem stvarno previdu, to nije nešto da oni sad ne bi znali da je to jednina ili množina. I neočekivano je bilo, zapravo je pozitivna stvar, očekivala sam da će biti više nenamjernih izostavljanja. Tako da, ok, to je pozitivno. I samo želim zaključiti s time da naravno potrebno je razvijati, pogotovo kod jezika koji se uče od početka kao što je švedski, potrebno je razvijati njihove jezične kompetencije, apsolutno, međutim paralelno znamo kulturološki, prevoditeljske,
pogotovo onih koji su na prevoditeljskom smjeru. Tako da to namjeravam napraviti u sljedećoj verziji ovog kolegija. Eto. Tako da, hvala ili na švedskom taki.